krsti. A Jovan mu branjaše govoreći, ti treba mene da krstiš, a ti li dolaziš meni? A Isus odgovori i reče mu, ostavi sada, jer tako nam treba ispuniti svaku pravdu. Tada ga ostavi. I krstivši se Isus iziđe odmah iz vode, i gle, otvoriše mu se nebesa i vide Duha Božijega, gde silazi kao golub i dolazi na njega. I gle, glas sa nebesa koji govori, ovo je sin moj ljubljeni koji je po mojoj volji. I odmah ga Duh izvede u pustinju. I bio onda u pustinji dana 40, kušan od satane i bisa zverinjem i anđeli mu služahu. A pošto predadoše Jovana, dođe Isus u Galileju propovedajući evanđelje o carstvu Božijem i govoreći, ispunilo se vreme i približilo se carstvo Božije, pokajte se i verujte u evanđelje. Bog se javi, braćo, i javi se car Bog, večna trojica, Otac i Sin i Duh Sveti. Javiše se nad ovim grešnim zemaljskim svetom i u ovom zemaljskom svetu. Sve što Bog može dati čoveku, to je Gospod Isus Hristos, a današnji veliki sveti praznik to je posvedočio i potvrdio. Danas svedoče ne ljudi, ne ptice, nego voda. Voda svedoči da je među nas išao istiniti Bog, to je njegovo smirenje. Gle, da li je to istina da se Bog javio svetu i to sam Bog, sva sveta trojica? Da, svedoči to voda, osvećena voda. I gle, od tog besmrtnog čuda koje se danas desilo, od otkrivenja svete trojice, postala je sveta vodica kao živi znak, živi svedok da se zaista Bog danas javio svetu. Sveta vodica bogojavljenska nikad se ne kvari. Eto čuda za sve ljude, eto čuda za sve bezbožnike i za sve vernike. Mrtva voda toliko je oživljena Bogom da je postala večni svedok bogojavljenja svete trojice ovome svetu.